Kulturni centar, jedan od kamena temeljaca naše kulturne baštine, prolazi kroz obnovu koja će sigurno definisati njegovu budućnost. Tako je nakon gotovo 4 decenije u toku dugo očekivana rekonstrukcija jednog od simbola grada, počevši od samog srca zgrade, njenog krova. Prvom fazom koja uključuje rekonstrukciju čitavog, odnosno ne samo rekonstrukciju, tako reći zamenu čitavog krova na zgradi kulturnog centra zajedno sa delom koji koristi sportski centar, odnosno Partizanom. U pitanju je više od 1600, gotovo 1700 kvadrata krova. Mijenja se crep, krovna konstrukcija i sve ono što je neophodno da bi dobio jedan nov i pre svega siguran krov za čitav objekat. Za zamenu krova izdvojeno je 24 miliona dinara, od čega je 18 miliona opredelilo Ministarstvo kulture, a ostatak od 6 miliona je iz budžeta grada. Drugi deo radova odnosi se na rekonstrukciju fasade, a krajnji rok za okončanje svih radova je 60 dana. Ono što je dobro je da smo počeli, da je Ministarstvo kulture i grad prepoznalo našu zgradu kao objekat od značaja i da je započeta rekonstrukcija i verujem kada ona bude okončana sa obe faze i fasadom i krovom da će biti zaista možda i najlepši objekat na našem gradskom trgu. Govoreći o aktivnostima za naredni period, Markovljem navodi da su najavi koncerti grupa koje funkcionišu pod okriljem kulturnog centra, a uveliko traju pripreme i za veliki novogodišnji koncert hora i orkestra Atendite, ali i za festival horova Melodijanom.